Centrala Doma zdravlja Požarevac od 13. novembra tekuće godine ima nov broj telefona. Umjesto dosadašnjeg 012 222 666, građani mogu zvati 012 522 666. U Domu zdravlja Požarevac od 13. novembra još neki brojevi su izmenjeni. Više informacije o novim brojevima telefona službi Doma zdravlja Požarevac mogu se naći na sajtu dzpozarevac.rs.